A što će biti sa državnom imovinom u Republici Srpskoj, znaće se nakon dvodnevne sjednice Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koja počinje sutra. U Stranci za Bosnu i Hercegovinu zabrinuti su uoči izricanja presude. Pribojavaju se da bi odluka mogla biti u korist Republike Srpske, čije se vlasti godinama nezakonito koriste imovinom koja je pod zabranom raspolaganja. Pitanje državne imovine uveliko bi moglo utjecati na budućnost Bosne i Hercegovine. Proces pred Ustavnim sudom trebao je biti završen još prošle godine, ali objavljivanje odluke je odgađano u nekoliko navrata. Stranka za Bosnu i Hercegovinu se pribojava odluke Ustavnog suda i ne očekujemo da nakon serije genocida koji su se desili u državi Bosni i Hercegovini, odluka Ustavnog suda bude sukladna logici novog gruntocida u Bosni i Hercegovini. Stranka za Bosnu i Hercegovinu uputila je pismo generalnom direktoru BBC-a zbog netačnog izvještavanja o genocidu u Srebrenici. Izgleda da BBC ignoriše odluku Međunarodnog suda pravde, usvojenu 2007. godine, ističu čelnici Stranke za Bosnu i Hercegovinu. BBC je kuća koja se ponosi kako objektivno izvještava gledateljstvo i mi očekujemo da će reagovati na ovaj naš dopis i da će u svom izvještavanju u programima koji se tiču Srebrenice pravim imenom nazivati zločin koji se desio u Srebrenici. Što se tiče aktuelne situacije u Bosni i Hercegovini, vlada jedna šizofrena situacija. Demokratija je zamijenjena liderokratijom, a kupovina glasova na izborima je jedan od gorućih problema, smatraju Stranci za Bosnu i Hercegovinu.